Performansom na Trgu krajine aktivisti Centra za životnu sredinu Banja Luka još jednom su ukazali na goruće ekološke probleme. Kao što su gomile smeće u Vrbasu uzvodno od Banja Lučke fabrike vode, neočekivano cvjetanje algi u ovoj rijeci te curenje otrovnog ulja Piralen u krugu industrijskog kompleksa Incel. Građani su na glavnom Banja Lučkom trgu dobili priliku da na tabli ispišu pitanja ili komentare koje će aktivisti uputiti gradskoj upravi, nadležnim ministarstvima, inspekcijama i javnim fondovima. Tako da smo odlučili postaviti jedan flipchart u kojem će građan moći postaviti neka pitanja, odnosno davati komentare i sugestije nadležnim organima. I na taj način mi ćemo njihove odgovore javno objaviti i proslijediti službenim putem nadležnim organima i vidjeti kako ćemo dalje reagovati. Predsjednica Centra za životnu sredinu Nataša Crnković poručila je da uprkos ozbiljnim kritikama ekolozi institucijama pružaju ruku za dijalog i saradnju. Mi u stvari želimo da pružimo ruku institucijama, želimo da otvorimo dijalog. U narednom periodu planiramo i jedan okrugli sto upravo na ovu temu da bismo okupili sve nadležne institucije koje imaju i trebaju nešto da kažu po ovom pitanju, ali isto tako bismo otvorili mogućnost i široj javnosti i stručnoj javnosti da se uključi u rješavanje ovog problema. Manifestacije povodom Svjetskog dana životne sredine organizovane su širom Srpske. Najmasovnija je bila akcija uređenja okoline na Jahorini, u kojoj je učestvovalo više od 300 građana. Najbrža manifestacija održana je u Trebinju, gdje je upriličen ekomaraton, dok su se najozbiljnije poruke mogle čuti na Prirodno-matematičkom fakultetu u Banja Luci, gdje je u saradnji sa Fondom za zaštitu životne sredine Republike Srpske i Hidrometeorološkim zavodom Srpske održan stručni skup o aerozagađenju.